Šta znači nova strategija Srbije za Bosnu i Hercegovinu? Vučić traži od BH političara da Srbiju ostave na miru, te da on i njegovi podanici šute kada bosansko-hercegovački političari govore o Kosovu. Komšić uzvraća udarac, citiramo. Srbija smatra da na polovini Bosne i Hercegovine može izvoditi vojna dejstva. Drina će pored državne biti i NATO granica. U raspravu se uključio i Šefik Džaferović. Nakon što je predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Željko Komšić pozvao Aleksandra Vučića da suspenduje strategiju odbrane i nacionalne sigurnosti Srbije, stigao i Vučićev odgovor. Toliko smo fair prema njima. Taj čovjek je pre neki dan govorio da je za njega Kosovo nezavisno. Ćutao sam i prećutao. Ne zato što je on veliki, a mi mali. Ne zato što. Pusti. Pusti. Da gradimo dobre odnose. Kad kažete Republika Srpska u okviru Bosne i Hercegovine, valjda ni to nije dobro. Da ukinemo Republiku Srpsku. A ne može. Ne možete. Ustav na kategoriji piše u Dejtonskom sporazumu. A mi smo samo jedan od garanta Dejtonskog sporazuma. I ništa više od Dejtonskog sporazuma nam ne treba. Poštujemo integritet Bosne i Hercegovine. Samo nas pustite na miru. Ćutimo vam kad pričate gluposti o Kosovu i o svemu drugom. Ništa vam ne odgovaramo. Aj pustite nas malo. Komšić nije dugo čekao i na ovu izjavu odmah je odbrusio istočnim komšijama. Pa Srbija smatra polovinu teritorije Bosne i Hercegovine za teritoriju na kojoj ima pravo da izvodi vojna dejstva. Nije valjda da nam to ne bi trebalo biti sporno. Nema ni jedne države, niti predsjednika na svijetu kojem to ne bi bilo sporno. Mi se više ne uzdamo samo u međunarodnu pravdu i to u Srbiji moraju znati. Uskoro će Drina biti granica ne samo između Bosne i Hercegovine i Srbije, nego i između NATO-a i Srbije. Šefik Džaferović također se osvrnuo na ovu strategiju, ističući da je to jedna od stvari koja kvari ukupnu klimu u regionu. Ta strategija nije ništa drugo nego prepakovana strategija koja je pokušana od strane zločinačkog Miloševićevog režima da se realizira 90. godina. Bosna i Hercegovina je samostalna država. Šta ima bilo koja država, pa i Srbija, kada je u pitanju odbrana i sigurnost te države sa Bosnom i Hercegovinom? Bosna i Hercegovina nikada nije ugrožavala Srbiju i nikada neće ugrožavati Srbiju. E onima koji to prepakuju, moja je poruka da dobro pogledaju šta je bilo s onima koji su pokušali da provedu takvu strategiju 90. godina. I oni će završiti na isti način ukoliko se toga ne odreknu. Iz OHR-a poslali jasnu poruku Srbiji da su se obavezali na puno poštovanje suverene jednakosti Bosne i Hercegovine i izbjegavanje bilo kakvih aktivnosti koje bi bile usmjerene protiv njene nezavisnosti. Ministar odbrane Bosne i Hercegovine Sifet Pođić smatra kako bi usvajanje ove strategije predstavljalo prijetnju po sigurnost na Zapadnom Balkanu.